Rajhlova palata. Ferenc Rajhl je 1910. planirao i naručio privatnu palatu od 3 sprata sa fasadom od rizalita, ugaonim tornjevima i kupolom, crepovima i dvorištem. Zbog finansijskih teškoća nije uspeo da završi kuću. Prodao ju je advokatu Janoš Vadasu, koji je zadržao Rajhlovu ideju. Uličnu fasadu palate dele balkoni, zatvoreni erkeri, ukrašena je žolna i keramikom sa mađarskim secesijskim motivima. Karakteristični elementi fasada su, kao na svim građevinama, lučni prozori. Na bočnim fasadama dominiraju plavi i zlatni mozaici sa narodnim motivima. Reljefni keramički ukrasi u varijantama trakastog, odnosno cvetnog oblika, čas uokviruju prozor, čas ispunjavaju manja polja između prozora promenljivih oblika. Najbogatiji pogled na zgradu otvara se sa ugaone strane. Široki, zatvoreni erkeri sa ukrasima majolike skoro izbijaju iz zida. Iznad njih vidimo erkere inspirisane Transilvanijom, poduprte drvenom ogradom. Ispod njih slede otvorene terase ukrašene parapetima i drvenim malim krovovima. Zatim slede ugaoni toren sa fasadom oker boje i keramike sa mađarskim motivima. Friz krovovskih ivica je ukrašen redom keramika. Na krovu se izdiže ugaoni toranj oblikovan poput kule. Unutrašnji deo su u većini promenili, međutim rukohvati i žolna i keramika je ostala netaknuta. Od početka Rajhlova palata imala je razne funkcije. 1911. bioskop Apollo je sa velikim slavljem održao svoju prvu projekciju. 1919. građevina je primila senegalske oficire francuske armije. Kasnije je tu funkcionisao i kabare. Nakon Drugog svetskog rata, građevina je postala đački dom. Trenutno, tu je smeštena gimnazija Vežbaona i osnovna škola Segedinskog univerziteta.